Eksperti kažu da se mora hitno reagovati. Rusija će postati jedna od prvih država koje će se suočiti sa toplotnim talasom izazvanim globalnim zagrevanjem, rekao je klimatolog Aleksander. Černokuljski je izjavio da će jedna od glavnih negativnih posljedica abnormalnih vremenskih uslova biti tople noći. Lekari imaju različite pokazatelje, ali najčešće je to 20 stepeni i više, kada ljudski organizam jednostavno ne uspe da odmori, prenosi parlamentarna gazeta. Ovaj fenomen će biti posebno težak stanovnicima gradova jer, po mišljenju eksperata, treba obaviti radnje koje će ljudima i privredi omogućiti da se adaptiraju na promenljive uslove. Ako niko ništa ne uradi, smrtnost od toplotnog talasa će se povećavati, zaključio je on. Trenutno milioni hektara šuma u Sibiru zahvaćeni su požarom. Ministarstvo za vanredne situacije i ruska vojska rade sve kako bi sprečili širenje vatre.